Drago mi je što ste me pozvali, što ste napravili jedan veliki rad u vezi sa knjigom koja govori o jednim problemima 21. stoljeća na području obrazovanja i odgoja male djece i onoga što radimo u vrtićima. U toj prilici ja bih se zahvalila profesoru, mom kolegu Kirilu i drugim profesorima tu na fakultetu i nadam se da ćemo u buduće još kontakte koje već imamo i koji su dobri još nekako okrepiti, napraviti jedan kvalitetnu suradnju da bi fakultet odakle ja dolazim, to je Pedagoška fakulteta Univerze na Primorskem u Kopru i vaš fakultet i naravno i vaš univerzitet zaista radili stručno, naučno, sve što se od nas kao univerzitetnih učitelja očekuje. Mi počinjemo to zapravo već bi trebalo početi u obitelji, u porodici. Mi počinjemo to u našim vrtićima sa decom koja ima 11 mjeseci ili 12 mjeseci, jedna godina. Počinjemo jako rano. Možda je to u početku kao nekakva igra, ali ako mi to radimo sa nekim ciljem što ćemo raditi, možete vidjeti u našim vrtićima već 3 godine, 4 godine stara deca točno znaju kako je treba, gdje treba staviti koje smeće, zašto ne smemo papirić bacati pored odnog koša, zašto ne smemo životinjama kratiti njihov životni prostor i tako. Tako da mi počinjemo to već jako rano. U institucionalnim okvirima, odnosno u vrtiću, mi to počinjemo već kad deca dolazu u vrtić. I to može biti 11 mjeseci stara deca ili jedna godina, jer je zavisi od toga kada majka završi onaj porodni dopust. Svaka reforma, za svaku reformu potrebno je vreme. Ne možemo očekivati da bi se to dogodilo u 1-2 godine. I naši studenti koji izlaze iz tih naših studijskih programa, mi vjerujemo da su oni kompetentni za rad koje rade, ali i oni trebaju nekoliko godina da započinju rad kao što se od njih očekuje. Gledajte, sad ako kažemo deca i literatura koju imamo, kod nas u Sloveniji je evaluacija nešto što je zapravo u svakom razredu, u svakoj grupi za tu evaluaciju odgovoran je odgajatelj, odnosno učitelj i ravnatelj. Oni zajedno rade, to je ona interna evaluacija. Onda imamo i eksternu evaluaciju u koju ulaze ili stručnjaci sa univerziteta ili sa instituta, različiti oblici su za te grupe koje vrše nadzor. Ali sve se više govori o tome da bi to trebala biti unutarnja evaluacija. Zato se i naši studenti spremaju kad se uče i kada dolaze do, kada oni usvajaju nove kompetencije, mi im nudimo da oni usvoje kompetencije na području samoevaluacije i evaluacije. To mislim da je jako značajno. Onda oko literature. Svaka literatura koju mi nekako preporučujemo šta je ono što bi učitelj i odgajatelj mogao koristiti, ide skozi proces recenzije. U recenziji uvek su najmanje 2 stručnjaka iz tog područja, mogu biti iz države ili su strani, ali to je takozvana double blind recenzija, što znači da se zapravo ne zna koji je autor tog rada. Tako da mislim da je to nekakva osnova na koji se gradi.
ima i promašaja, ima ponekad i nešto da nije baš tako, ali je vizija razvoja na tom području taka kakva što sam vam rekla. Денес сме посебно задоволни и привилегирани што имаме гостин професор од Република Словенија, од Педагошкиот факултет во Копер, од Универзитетот во Копер. Станува збор за една книга која што е преведена од нашиот факултет и веќе станува збор за хармонизирање на студиски и на предметни програми помеѓу факултетот во Копер и факултетот во Штип. Во книгата провеува одржливиот развој. Развој кој што, бидејќи има повеќе дефиниции за тоа што е развој, бидејќи станува збор за воспитание и образование, станува збор за развој и за подигање на одговорноста кон себе, одговорноста кон другите и одговорноста кон природата. Конечно, она што се принципите на Делорс, да научиме да учиме, да научиме да живееме и да научиме да живееме заедно. Бидејќи развојот не е само во економското производство, развојот е многу голем сегмент, тоа е еден холистички пристап кој што зборува за подигање на вредностите во обществото и за вредностите кај човекот.